Muzej Horum Margi Ravnić Ćuprije već decenijama čuva i prezentuje materijalnu i nematerijalnu baštinu ovog kraja. Fokus delovanja muzeja tokom 2020. godine biće usmeren na zaštitu, očuvanje i prezentaciju kulturnog nasljeđa grada, a prevashodno na nastavak arheoloških istraživanja sa posebnim akcentom na lokalitet antičkog grada Horum Margi. U godini koja je pred nama očekujemo nastavak arheoloških istraživanja na užem lokalitetu rimskog grada Horum Margi, koji se odnose na restauraciju i konzervaciju istočnog bedema i severoistočne kule grada, kako bi se sprečilo njeno dalje devastiranje. Projekat je finansiran sredstvima Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije, a u saradnji sa Zavodom za zaštitu spomenika kulture iz Kragujevca, kaže Novak Novaković, direktor muzeja, i dodaje da će, pored ovih, biti nastavljeni radovi na arheološkim nalazištima Stublina u Supskoj i Kraljevo polje, koji će se sufinansirati sredstvima iz opštinskog budžeta. Značajno je pomenuti da smo mi u fazi implementacije jednog jako značajnog projekta za našu instituciju, a to je opremanje organizacija depoa, u kome nas u 2020. godinu i očekuju značajniji radovi na rešavanju infrastrukturnih problema u samom depou, koji su u 2019. godini bili onemogućeni zbog tehničkih razloga, obzirom da smo mi u toku 2019. godine započeli ovaj projekat, ali nismo uspjeli da ga realizujemo u planiranoj meri, obzirom da smo imali dosta arheoloških radova na samom lokalitetu, u neposrednoj blizini depoa, uz zgrade muzeja, kao i da je u 2019. godini došlo do povećanog broja arheološkog materijala koji je do koga se došlo arheološkim istraživanjima na samom lokalitetu Horum Margi, ali i na drugim arheološkim lokalitetima. Ministarstvo je opredelilo 405.000 dinara koje smo mi realizovali u 2019. godini, kojima smo mi uspjeli da nabavimo neophodnu opremu za opremanje konzervatorske radionice i depoa muzeja. Jedan od najvažnijih projekata koje je muzej u ovoj godini realizovao odnosi se na promociju kulturnog nasljeđa grada, jeste prezentacija izložbe proširene stvarnosti antičkog grada Horum Margi. Razlog za veliko interesovanje za jednu ovakvu virtualnu postavku treba tražiti u činjenici da je ovo jedina izložba proširene stvarnosti koja se bavi kulturno-istorijskim nasljeđem jednog rimskog grada iz okruženja, dodaje direktor Novaković. To je izložba koja zapravo na jedan savremen način komunicira sa publikom kroz medije koji su aktuelni i koji su pre svega mlađoj populaciji najdostupniji. Znači, mi smo se obratili mlađoj generaciji njihovim jezikom u nameri da ih zainteresujemo za ne samo za Ćupriju, već i za kulturno nasljeđe i da stvorimo negde percepciju o tome koliko je zapravo blago se nalazi u našem centru grada ispod zemlje. Obzirom da je izložba zamišljena kao, naravno, izložba kojom ćemo se mi predstaviti ćuprijskoj publici, ali i publici u Pomoravlju i u Srbiji. To će zapravo i biti naš cilj u 2020. godini, da napravimo što veću mrežu i što veću saradnju sa drugim srodnim institucijama u Srbiji, kako bi se ova izložba videla ne samo u 2020. već i u narednim godinama u čitavoj Srbiji. Važnu oblast delovanja muzeja predstavlja živa izlagačka delatnost, u čijim je domenima muzej postavio izuzetno visoke standarde. Izlagačku delatnost već započinjemo krajem januara, 23. i 24. januara, kada će biti izložbena sezona u 2020. godini, otvorena izložbom crteža i grafika velikana srpske umetničke scene 20. veka iz privatne kolekcije Božidara Despotovića Despe iz Šapca. Također je značajan segment u našoj izlagačkoj delatnosti i likovni konkurs Matiću u čast, koji će ove godine biti organizovan sedmi put. To je jedno jako zanimljivo dešavanje i ja mislim da će za razliku od prethodnih godina biti još bolji, obzirom da smo kao i prošle godine i ove godine obezbedili sredstva za otkup nagrađenog rada nagradom Matiću u čast, tako da ćemo obogatiti zbirku, a to će naravno, ja se nadam, i dodatno motivisati autore da izlažu. Kruna te izlagačke delatnosti u 2020. godini bit će i nastavak našeg projekta i koncepta velikana srpske umetničke scene, u okviru koga ćemo u okviru Dana opštine u oktobru 2020. godine imati priliku da priredimo izložbu
slika Milana Konjovića koju ćemo realizovati u saradnji sa galerijom Milana Konjovića u Somboru. Pored navedenih aktivnosti, direktor Novaković još jednom se osvrnuo na pedagoški rad i otvorenost ustanove prema građanima, naročito prema školskoj populaciji, koji su aktivni učesnici radionica i tribina i posetioci svih muzejskih manifestacija.